Zašto su u pojedinim javnim preduzećima i agencijama u Srpskoj na čelu vršioci dužnosti direktora po nekoliko godina? Odgovore su ponudili u organizaciji Restart Srpska. U Srpskoj je na sceni klasična zloupotreba instituta vršioca dužnosti direktora, pokazala je analiza organizacije Restart Srpska. U 8 javnih preduzeća na čelu je vršilac dužnosti direktora nekoliko godina i ta preduzeća nemaju redovno izabranog direktora. VD direktora je godinama na čelu Elektroprivrede, Aerodroma Srpske, Rudnika i Termoelektrane Gacko, Rudnika i Termoelektrane Ugljevik. Javna preduzeća koja su sve vrijeme imala VD direktora, takvih je ukupno 8. A potrebno je reći da je naše istraživanje bilo od 1.7.2018. do danas. Znači, to je period kojim smo se bavili. U velikom broju javnih preduzeća jedno vrijeme je u posmatranom periodu na čelu bio VD direktora, a samo u 13 javnih preduzeća na čelu je sve vrijeme redovno izabrani direktor. U nekim slučajevima VD je na čelu agencija i fondova čitav posmatrani period, iako u tim institucijama VD ne može biti na čelu duže od 9 mjeseci po zakonu. Danas institut VD služi praktično za jedan uslovljavanje tih direktora za koruptivne poslove. On može da, ni može, nego najčešće u praksi se nažalost dešava da služi kao jedan instrument ucjene, jer vlada u svakom trenutku može smijeniti bilo kog vršioca dužnosti bez nekog dodatnog obrazloženja, što kada se direktor imenuje u redovnoj proceduri ipak nije tako lako moguće. U Restartu napominju da je zanimljivo i to da je VD na čelu novinske agencije Srna od 26. novembra 2020. godine, a Fonda zdravstvenog osiguranja od 19. novembra 2016. godine. Najavili su podnošenje krivičnih prijava tamo gdje se pokaže da je na ovaj način prekršen zakon.